Osvojivši prvo mesto u Srpskoj ligi Zapad, fudbaleri Slobode ostvarili su pravo na učešće u prvoj ligi Srbije. Pošto je reč o takmičenju sa ozbiljnijim protivnicima, iz gradskog fudbalskog kluba Sloboda shvatili su da će morati dobro da se pripreme kako bi se pokazali kao dostojan učesnik u ovom rangu takmičenja. Tim povodom, užički fudbaleri, na čelu sa novim šefom stručnog štaba Zoranom Kostićem, okupili su se na gradskom stadionu Radomir Antić kako bi započeli pripreme za prvenstvo. Svestan visine uloga, Kostić je istakao koji su to ciljevi kojima će težiti u narednoj sezoni. Očekuje nas jedno zahtevno i teško prvenstvo i u tom pravcu moramo i da se pojačamo i naravno moramo da poštujemo tradiciju ovog kluba i da sa te strane trudimo se da navijačima predstavimo jednu dopadljivu igru i nada sve i borbenu, tako da sa svih aspekata zadovoljimo sve koji dođu na stadion. Iz gradskog fudbalskog kluba Sloboda smatraju da im uspeh na kraju prethodne sezone daje pravo na optimizam u narednoj, ali to ne znači da će olako ući u prvenstvo, tako da su već sproveli niz pripremnih aktivnosti kako bi u prvenstvo ušli sa kvalitetnom ekipom. Dosta aktivnosti smo radili u dosadašnjem periodu. Imenovali smo novog trenera, gospodina Zorana Kostića. Prelazni rok je u toku, mi već uveliko radimo na poboljšanju igračkog kadra. Svesni smo da neće biti lako, da smo navajili u ligi, ali kao što sam i stalno govorio, Sloboda je veliki klub i mi jednostavno želimo da igramo značajnu ulogu u novom prvenstvu i da budemo plasirani u gornjem delu tabele. Iz gradskog fudbalskog kluba Sloboda još su istakli i da im je cilj da u ekipi zadrže sve svoje igrače koji su završili prvenstvo u Srpskoj ligi Zapad, kao i da se pojačaju sa još par kvalitetnih igrača koji će im pomoći da ostvare zacrtani cilj.